Novoformirani ogranak privrednog društva Zlatiborski ekoagrar jeste agrotehnički centar koji će biti deo budućeg agrobiznis centra. Sa radovima u Krivoj reci već se krenulo i trenutno se uz pomoć mehanizacije javnog komunalnog preduzeća Vodovo Zlatibor i komunalnog javnog preduzeća Zlatibor radi iskop za budući objekat u kome će pored zaposlenih biti smeštena i mehanizacija za obradu zemljišta, a na raspolaganju je svim poljoprivrednicima po pristupačnim uslovima. Pre svega bitno je pomenuti da imamo da imamo jednu zdravu atmosferu u, u na nivou naše lokalne samouprave, da imamo dobru volju našeg veća i naše ove skupštine koja nam stoji iza svega toga, a opet e, cela priča je za za dobro opšte dobro na lokalnom nivou. Koncept je takav da kad zaživi na našem lokalu može biti ovaj e, regionalnog tipa a nešto kasnije, ako bi stvari išle kako, kako mi planiramo da idu, može biti stvar koja bi funkcionisala na državnom nivou. U svakom slučaju, kao što sam pomenuo, agrotehnički centar sa mehanizacijom je deo tog konteksta, širokog konteksta, proširenje ove male mlekare i najavljena izgradnja velike mlekare, a potom sušare za lekovito bilje, voće, povrće i niza objekata koji treba da slede to je sve nešto što, što treba da, da, da e, funkcioniše, da čini agrobiznis centar, a opet da, da bude korisno našem, našem stanovništvu. Odnosno da ta bude spona, da bude jedan e, novi vid za drugarstva, ali mnogo moderniji vid za drugarstva sa mnogo većem odgovornošću, a sutra i sa benefitima za one ljude koji budu pristali da učestvuju u svemu. Sa programom mjera podrške u poljoprivredi nastavit će se istim tempom s tim da je budžet u ovoj godini dodatno uvećan. Svakako tu je i organska proizvodnja gde su se u prethodnom periodu načinili prvi koraci, a u fokusu su trenutno proizvođači mesa i mleka. Ovogodišnji cilj je i da se dnevni kapacitet mlekare Naša Zlatka poveća na 2000 litara. Mi smo i na nivou te mlekare krenuli da ovaj, sa nekim radovima, koji također treba da budu završeni ove godine, da ta ovaj, mlekara konačno profunkcioniše sa jednim realnim kapacitetom od 2000 litara. A sa namerom, ovaj da je nekim u nekom nekom budućem vremenu prevedemo u jednu mlekaru ovaj specifičnog tipa odnosno da u njoj radimo organsko mleko sa kojim smo počeli prošle godine. Mislim da je vrlo koristan podatak da smo prošle godine desetak naših proizvođača ovaj uključili u proces konverzije da postanu proizvođači organskog mleka i u skladu sa tim nekih 120 hektara zemljišta na našoj opštini, ovaj to je skromna brojka, ali bitno je da je se počelo ovaj, ušlo i u konverziju, odnosno ulazi u organsku proizvodnju. Zbog problema sa pandemijom koronavirusa, proizvođači na nivou udruženja odlučili su da tradicionalnu pršutijadu koja se godinama održavala u oči sretenja odlože za neki naredni termin o kom će također sami proizvođači odlučivati.